počinju vesti na programu radio i televizije Stara Pazova. Predsjednik Srbije Aleksandar Vučić sastao se sa Joseom Fernandezom, podsekretarom SAD za ekonomski rast, energetiku i životnu sredinu. Vučić je naveo da će značajan energetski ugovor sa Sjedinjenim Američkim Državama biti potpisan sljedeće srede. Predsjednik je naveo da je ministar spoljnih poslova Marko Đurić sa Fernandezom potpisao bilateralni sporazum o strateškoj saradnji u oblasti energetike. Istakao je da ekonomska i trgovinska razmena sa Sjedinjenim Američkim državama, bez obzira na veliku udaljenost između naših zemalja, značajno napreduje. Predsjednik Aleksandar Vučić biće domaćin na turskom predsjedniku Recepu Tayyipu Erdoganu koji dolazi u dvodnevnu posetu u Srbiji. Prema programu posete, u petak u 11 sati biće priređena ceremonija svečanog dočeka ispred Palate Srbija. Zatim će uslediti sastanak dvojice predsjednika. Nakon toga biće održana četvrta sednica Visokog savjeta za saradnju između Republike Srbije i Republike Turske, predvođena dvojicom predsjednika. Uslediće će ceremonija potpisivanja sporazuma uz prisustvo dvojice predsjednika i obraćanje medijima. Vučić i Erdogan prisustvovaće i biznis forumu koji će posle podne biti održan u hotelu Hyatt. Generalni direktor javnog preduzeća Srbijagasa Dušan Bajatović dogovorio je u Sankt Peterburgu sa predsjednikom Upravnog odbora Gazproma Aleksejem Millerom dodatne isporuke gasa za našu zemlju tokom zimske sezone. Predstavnici Srbijagasa i Gazproma razgovarali su o pitanjima isporuke ruskog gasa radi obezbeđivanja sigurnog snabdevanja potrošača u Srbiji. Bajatović očekuje da će isporuke gasa tokom zimske sezone biti oko 400 miliona kubnih metara. Danas je 80 godina od pogibije mlade Vere Miščević, učesnice narodno-oslobodilačke borbe i narodnog heroja Jugoslavije. Tim povodom u osnovnoj školi u Belegišu, odakle ona i potiče, predstavnici Subnora opštine Stara Pazova Srem položili su vence na njenu spomen ploču, a đaci pripremili prigodan program. Ukazom predsjednika Federativne narodne republike Jugoslavije Josipa Broza Tita 27. novembra 1953. godine Vera Miščević je proglašena za narodnog heroja. Na rasadniku Brest u Staroj Pazovi Udruženje paraplegičara Fruška Gora Srem danas je organizovalo tradicionalno takmičenje u kuvanju gulaša koje je okupilo takmičare iz svih krajeva Srbije. Veliki doprinos događaju dali su i učenici osnovne škole Boško Palkovljević Pinki iz Stare Pazove, predvođeni profesorkom fizičkog vaspitanja Elvirom Ignjatović, koji su učestvovali u sportskim aktivnostima zajedno sa osobama sa invaliditetom, a podršku je pružilo i Udruženje ribolovaca Linjag iz Nove Pazove koje je pomoglo u spremanju gulaša. Također su podršku pružili Centar za socijalni rad opštine Stara Pazova kao i Društvo za afirmaciju invalida Feniks. Kuvanje gulaša samo je jedna od mnogih aktivnosti koje organizuje Udruženje paraplegičara Fruška Gora Srem, a ovakvi događaji predstavljaju važan korak ka izgradnji inkluzivnog društva koje podržava sve svoje članove. U petak 11. oktobra, dakle sutra, bez struje od 9 do 11 časova u Starim Banovcima ostaju sljedeće ulice: Milenka Pevca od početka do brojeva 29 i 32, Pere Čodanovića od početka do ulice Ive Andrića, kao i ulica Zdravka Jekića od početka do brojeva 11 i 30. Od 9 do 10 časova u Novoj Pazovi bez struje ostaju potrošači u ulici Carice Milice oko broja 9. U nastavku sport. U drugom kolu Superlige Srbije odbojkašice Jedinstva iz Stare Pazove snagu će odmeriti sa ekipom Spartaka. Ovaj duel biće prilika za obe ekipe da potvrde svoje ambicije u borbi za visoke plasmane u najjačem rangu ženskog odbojkaškog takmičenja. Meč se igra u Subotici sutra sa početkom u 19 časova. Na prvenstvu Republike Srbije u olimpijskom dizanju tegova za žene veteranke u Somboru učestvovao je i staropazovački klub dizača tegova Jedinstvo koji je postigao odlične rezultate. Želmira Mikljan je u kategoriji do 76 kg,
osvojila prvo mesto i titulu šampionke Srbije za 2024. godinu, dok je Jelena Đekić u kategoriji do 87 kg osvojila svoju četvrtu zlatnu medalju i također titulu šampionke države. Takmičenje je organizovao Savez Srbije za dizanje tegova uz podršku Ministarstva sporta i Olimpijskog komiteta Srbije. U većini mesta sutra osetno hladnije uz prolazno na oblačenje sa kišom i lokalnim pljuskovima. U drugom delu dana prestanak padavina u svim predelima uz delimično razvedravanje. U Staroj Pazovi i okolini jutarnja temperatura 9, a najviša dnevna do 19 stepeni. Toliko u vestima. Hvala vam na pažnji.